Za ministra unutrašnjih poslova Krivokapić je predložio advokata Nikolu Terzića. Terzić je rođen 1984. godine u Podgorici, gdje je i završio pravni fakultet Univerziteta Crne Gore, a od 2013. radi u advokatskoj kancelariji Terzić Živković. Osim zastupanja u sporovima pred sudovima i državnim organima, bavi se i konsultantskim uslugama iz oblasti privrednog prava, radnog prava i javnih nabavki. Za novog šefa diplomatije Krivokapić je predložio još jednog mladog Podgoričanina, 36-godišnjeg diplomiranog politikologa Đorđa Radulovića. On je završio Fakultet političkih nauka u Podgorici, a govori engleski i ruski jezik. U Ministarstvu vanjskih poslova radi od 2011. godine, a februara ove imenovan je za direktora Direkcije za Evropsku uniju. Bio je i zamjenik ambasadora Crne Gore u Rumuniji. Za ministra pravde, manjinskih i ljudskih prava Krivokapić je predložio Vladimira Leposavića, diplomiranog pravnika i člana pravnog tima Mitropolije Crnogorsko-Primorske, koji također ima 36 godina. Leposavić je diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, a specijalizirao se u oblasti međunarodnih ljudskih prava na Pravnom fakultetu u Vašingtonu i doktorirao na temi međunarodne zaštite manjina 2016. Autor je dvije monografije, u izdanju Matice Srpske u Crnoj Gori objavljena mu je knjiga Uhvaćeni u vršenju svojih prava. Na mjestu ministra financija i socijalnog staranja još ranije je bio viđen Pljevljak Milojko Spajić. Diplomirao je na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Crne Gore, a ima i diplome brokera i dilera na tržištu kapitala. Spajić je završio i studije ekonometrike na Osaka Univerzitetu u Japanu kao stipendista japanske vlade. Zvanje magistra stekao je također kao stipendista u Francuskoj, a radio je i u velikim svjetskim kompanijama u Evropi, SAD-u i Japanu. Govori 5 svjetskih jezika. Za ministra kapitalnih investicija novog resora, koji uključuje i saobraćaj i energetiku, Krivokapić je predložio Mladena Bojanića, nekadašnjeg poslanika i predsjedničkog kandidata opozicije na izborima 2018. na kojima je izgubio od Mila Đukanovića. Bojanić je široj javnosti prije svega poznat kao ekonomski stručnjak, a 9 godina bio je u rukovodstvu Saveza ekonomista Crne Gore. Sa diplomom brokera i dilera na tržištu kapitala jedno vrijeme pokrivao je i funkciju direktora Montenegro Berze, ali i investicionog fonda Aktiva Integra. Bio je poslanik Pozitivne Crne Gore, a nakon razlaza sa liderom Darkom Pajovićem i nezavisni poslanik, najpoznatiji po tome što je objelodanio aferu Ramada. Na čelu Ministarstva ekonomskog razvoja Krivokapić vidi magistra Jakova Milatovića. On je nakon završenog ekonomskog fakulteta u Podgorici magistrirao ekonomiju na Univerzitetu Oxford kao stipendista britanske vlade, a radio je kao ekonomista u Evropskoj banci za obnovu i razvoj, prvo u Londonu, a onda u Podgorici. Radio je za Deutsche Banku u Frankfurtu i NLB grupu u Crnoj Gori. Redovni profesor Arhitektonskog fakulteta Ratko Mitrović predložen je za ministra ekologije, prostornog planiranja i urbanizma. U radnoj biografiji navodi da je diplomirao na Arhitektonsko-građevinskom fakultetu Univerziteta u Nišu 1981. godine, da je bio angažovan na projektovanju, izgradnji i rekonstrukciji više desetina različitih objekata visokogradnje, te da je bio direktor gradnje Hrama Hristovog Vaskrsenja u Podgorici. U posljednjih 5 godina bavi se istraživanjima iz oblasti upravljanja projektima, novim tehnologijama i materijalima iz obnovljivih izvora energije. Član je Tehničkog odbora Crnogorske akademije nauka i umjetnosti, Udruženja procjenitelja i Inženjerske komore Crne Gore. Za ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede predložen je magistar Aleksandar Stijović, koji radi u Institutu za šumarstvo Crne Gore. U vladi bi trebalo da budu i 3 dame. Za ministarku zdravlja predložena je načelnica odjeljenja pulmologije interne klinike Kliničkog centra Crne Gore, doktorka Jelena Borovinić-Bojović. Osnovnu i srednju školu završila je u Podgorici, a Medicinski fakultet u Beogradu. Liječila je pokojnog mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija tokom njegovog boravka u Kliničkom centru Crne Gore i o tome obavještavala javnost. Za ministarku prosvjete, nauke, kulture i sporta Krivokapić je predložio Vesnu Bratić, vanrednu profesoricu Filološkog fakulteta u Nikšiću, koja je na mjestu predsjednice NVO Ne damo Crnu Goru naslijedila Krivokapića. Bratić je rođena u Trebinju, a osnovnu školu i gimnaziju završila u Bileći. Na univerzitetu u Beogradu je magistrirala i doktorirala. Za ministarku javne uprave, digitalnog društva i medija Krivokapić je predložio Cetinjanku Tamaru Srzentić. Živjela je, studirala i radila na 4 kontinenta, najduže u Crnoj Gori, Engleskoj i Francuskoj. Ima diplomu Kalifornijskog univerziteta, a potom je završila i master studije menadžmenta u javnoj upravi u Filadelfiji.